أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد الله جل شانه odlikovao je ashabe njegovom riječi u Kur'anu da je to najbolja generacija koja se pojavila na ovoj zemlji. Između tih ashaba neke je odlikovao sa više odlika, a neke sa manje. Međutim, postoje ashabi o kojima se pišu knjige, iz čijih života se izvlače pouke i poruke koje važe do sudnjeg dana i koji su poznati muslimanima i čiji spomen je Allah Dželešanuhu uzdigao. Međutim, postoje i oni ashabi koji su manje poznati među ljudima. Međutim, njihov doprinos islamu i ono kako su oni živjeli mora biti nama pouka i svako onaj koji čuje o ovim ashabima bit će lijepo iznenađen kako su oni postupali u islamu. Jedan od takvih ashaba bio je ashab po imenu Ebu Dahdah. Čak i o njegovom imenu islamski učenjaci imaju podijeljeno mišljenje. Do tog momenta da Ibn Abdil Berr kaže da nije mogao naći kakvo je njegovo pravo ime i koja je njegova loza, odnosno koji je njegov izvor, ko je njegov otac i ko je njegov djed. Međutim, jedna jako zanimljiva priča ili predaja vjerodostojna bilježi se o ovom ashabu. Naime, Enes radijallahu anhu prenosi da je ovo bio jedan od ashaba Ensarija. I kaže se u toj predaji da je jedan od mladića u Medini imao jednu svoju skromnu bašću palmi, jedan mali palmovik. I htio je ograditi ta svoj palmovik sa jednim zidom. Međutim, ovaj mladić bio je siroče i bio je jako siromašan. Krenuo je ograđivati svoju bašću sa jednim zidom do trenutka kada je stigao do jedne palme koja nije bila u njegovom posjedu. Već je bila u posjedu njegovog komšije i ona mu je smetala da nagradi taj zid i da ogradi svoju bašću. On je pozvao svog komšiju, muslimana također, i rekao mu: o komšija moj, ja želim ograditi ovu svoju bašću, međutim, ova tvoja palma mi to ne dozvoljava. Pa, ako hoćeš, ja ću otkupiti ovu tvoju palmu ili da mi je pokloniš da pripadne meni ili da je posečem. Međutim, ovaj ashab u čijem je vlasništvu bila ova palma nije hteo pristati na to. Pa ga je ovaj mladić upitao: šta je onda moje rješenje? Pa mu ovaj čovjek u čijem je vlasništvu bila palma kaže: to nije moj problem. Nedugo nakon toga ovaj mladić otišao kod poslanika sallallahu alaihi wasallam i požalio mu se na situaciju. Pa poslanik sallallahu alaihi wasallam pozva ovog čovjeka u čijem je vlasništvu bila ova palma. Pa mu kaže: o dobri Allahov robe, da li želiš pokloniti tu palmu ovom mladiću? On je rekao: ne želim. Da li želiš da otkupimo tu palmu od tebe i da je poklonimo ovom mladiću kako bi napravio taj zid? Pa je ovaj ashab rekao: ni to ne želim. Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao ponudu koju bi svaki musliman prihvatio i rekao mu je: ti nama pokloni tu palmu i daj je ovom mladiću, a ja ti garantujem palmu u džennetu.
Međutim, ovaj čovjek je, razmišljajući na taj način, dženet je daleko, ja još neću preseliti, nije shvatao ozbiljnost i važnost ove ponude i nije htio pristati. Na tom sjelu bili su i drugi ashabi, poput Ebu Bekra, Omera i ostali. Međutim, ashabima bio je i ovaj ashab po imenu Ebu Dahdah. I on je podigao ruku i sa lijepim edebom i lijepim ahlakom rekao je poslaniku: o poslaniče, dozvoli mi da govorim. Pa mu je poslanik dozvolio. I on se okreće ovom čovjeku u čijem je vlasništvu palma i kaže mu: da li ti znaš koja je moja bašća, odnosno koji je moj palmovik? Pa mu ovaj čovjek reče: ko još u Medini ne zna koji je palmovik od Ebu Dahdah? To je bio najbolji palmovik u Medini. Brojao je više od 600 palmi, najbolje vrste. Pa je ovaj ashab, obraćajući se poslaniku, rekao: poslaniče, ako ja uspijem da uzmem ovu palmu, hoću li ja imati palmu u džennetu? Pa mu je poslanik rekao: ja ti garantujem palmu u džennetu. Pa se on okrenuo ovom čovjeku i kaže: ja želim kupiti ovu tvoju jednu palmu sa mojim palmovikom. Cijeli palmovik želim ti dati u zamjenu za ovu tvoju palmu. Pa je ovaj čovjek pristao. Pa je Ebu Dahdah, sav srećan, govorio: Allahu ekbar, Allahu ekbar, rabihat tijar. Uspjela je trgovina. Ja imam zasađenu palmu u džennetu. Ovaj čovjek, Ebu Dahdah, ovaj vrli ashab, otišao je i požurio je u svoju bašću i rekao je svojoj supruzi i njegovoj djeci: ja sam prodao našu bašću. Kada je supruga čula ove riječi, nije mogla pojmiti šta je moglo zamijeniti ovu bašću, za koliko novca je mogao prodati. Pa ga upita: zašto si je prodao? A on odgovori: prodao sam je u zamjenu za palmu u džennetu. Pa je ona sva srećna pokupila svoj evlat, ostavila hurme koje su bile u njihovim džepovima, čak se prenosi u njihovim ustima, ostavila je i rekla: ovo više nama ne pripada, mi se spremamo za džennet. I onda su izašli iz te palme i Ebu Dahdah je ovom pričom i ovom predajom dosegao velike stepene kod muslimana. Takve stepene da se poslanik sallallahu alejhi ve sellem popeo na kamilu i rekao: kem min izqin radahin li Ebi Dahdah. Koliko samo grana od palmi pripadaju u džennetu za Ebu Dahdaha. I ovo je pouka svima nama, da uvijek moramo razmišljati o prioritetima, da je nama ovaj dunjaluk samo prolazna stanica i da koliko god imali od dunjaluka, jedna palma u džennetu nam je važnija. I ne samo palma, već sam ulazak u džennet treba muslimanima da bude najvažniji. Molim Allaha dželešanuhu da budemo poput primjera ovog ashaba, da razmišljamo na ovaj način i da se kroz uspješnu trgovinu sa Allahom dželešanuhu uvijek nadamo džennetu i molimo Allahu dželešanuhu za džennet.